predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zakazao je za danas u 12 časova sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost, potvrđeno iz predsjedništva. Na sednici će biti govora o temama kao što su odbijanje Aljbina Kurtija da se izbori održe na Kosovu, pretnje sankcijama Srbiji i odnosi prema NIS-u i nabavci nafte za srbijansko tržište. Sala kulturnog centra u Priboju bila je premala da primi sve one koji su želeli prisustvovati velikom predizbornom mitingu Sandžačke demokratske partije. Prisutnima se na početku obratio Jasmin Kotoskić, predsjednik opštinskog odbora Sandžačke demokratske partije Priboj. Istakao je da je Priboj veliko gradilište, da je mnogo uloženo u turizam, infrastrukturu, sanacije i rekonstrukcije kako bi život građana bio bolji. Pomoćnik predsjednika opštine Priboj Miralem Gogalić u svom izlaganju je istakao da se mnogo radi na ekonomskom osnaživanju ovog kraja, ali i Sandžaka uopšte. Koliko su odgovornosti i čast važni u svakom segmentu života, pa i u politici, govorio je narodni poslanik dr. Muamer Bačevac. Prijepolje nakon 15 godina dobija svog poslanika u Narodnoj skupštini Srbije. Jasmin Hodžić jedan je od kandidata SDP-a za narodnog poslanika. U svom obraćanju građanima je poručio da je ideja mira i tolerancije sada potrebna više nego ikada. Na kraju skupa prisutnim građanima obratio se lider i osnivač SDP-a Rasim Ljajić. Dobri i kvalitetni ljudi su deficit danas. Mi imamo takve. Svako ko može da se identifikuje sa onim što mi jesmo je dobrodošao. Nama je svaki glas važan. Ovde ko jednom padne više ne ustaje u političkom smislu. Mi nećemo pasti jer smo najjača, najorganizovanija stranka. Molim vas da ako nam verujete u sve što smo rekli, da izađete na izbore za 10 dana, rekao je Ljajić. Privremeno nadzorno telo za praćenje medija tokom izborne kampanje podsjetilo je na odredbu zakona o elektronskim medijima po kojoj je funkcionerska kampanja zabranjena 10 dana pre dana održavanja izbora. Mediji su, kako dodaju, dužni da se pridržavaju te odredbe od ponoći između 23. i 24. marta. Zaštitnik građana Zoran Pašalić razgovarao je sa ombudsmankom Ukrajine Ljudmilom Denisovom o konkretnoj pomoći ukrajinskim izbjeglicama koje borave u Srbiji i sprečavanju potencijalne opasnosti da te izbjeglice pre svih žene i deca postanu žrtve trgovine ljudima. Pašalić je najavio da će u najskorijem roku posjetiti izbjegle građane Ukrajine kako bi se upoznao sa situacijom u kojoj se nalaze. Denisova je rekla da je prema podacima koje imaju kroz Srbiju prošlo 13.000 građana Ukrajine, a 2.000 ih je ostalo. Probni završni ispit za učenike 8. razreda održat će se 25. i 26. marta, a oko 64.200 đaka polagaće test iz srpskog jezika, matematike i kombinovani test. Probni završni ispit počeće testom iz matematike 25. marta u 13 časova i nastavlja se testom iz maternjeg jezika u 9 časova, kada se završava kombinovanim testom u 11.30. Zbog produženja školske godine za učenike osnovnih i srednjih škola za 3 dana, biće pomereno i polaganje završnog ispita, koju će osmaci polagati 27., 28. i 29. juna, izjavio je pomoćnik ministra za predškolsko i osnovno obrazovanje i vaspitanje Milan Pašić. U Srbiji je u poslednja 24 sata registrovano 2170 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Na respiratorima je 45 pacijenata, 9 osoba je preminulo. Zbog drastičnog rasta broja novozaraženih koronavirusom od ukidanja gotovo svih epidemijskih mera 5. marta, austrijska vlada odlučila je da od sutra ponovo uvede obavezu nošenja maski u zatvorenim prostorima. U Domu omladine u toku je još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi koja će trajati do 14 časova. Organizatori pozivaju sve zdrave građane starosti od 18 do 60 godina da se odazovu akciji i daruju krv. Počela je isplata redovne novčane naknade za februar, privremena novčana naknada za lica koja žive na izvan teritorije Kosova biće isplaćena sutra preko banke Poštanska štedionica, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. U toku je drugi krug prijave za subvencije države za nabavku novih fiskalnih uređaja u iznosu od 100 evra po uređaju i 100 evra po prodajnom mestu, izjavio je ministar financija Siniša Mali. Podsjetio je da je krajnji rok prelaska na novi model fiskalizacije 30. april. U Sandžaku tokom dana pretežno sunčano i uglavnom suvo vreme. Jutarnja temperatura od minus 5 do 2, najviša dnevna od 10 do 17 stepeni. U Novom Pazaru sunčano i toplije. Jutarnja temperatura minus 1, najviša dnevna do 12 stepeni.